Nedavno je u skladu sa predkongresnom kampanjom za predsjednika SDA kriminalizirani premijer Nedžad Branković svog zaštitnika Bakira Izetbegovića počastio letom luksuznim Boeingom do Turske i nazad. Otkud Boeing u Brankovićevom jatu i šta sa tim ima Izetbegović mlađi u priči Let iznad SDA gnjezda Sanjina Bećiragića? Svojevremeno je Alija Izetbegović izjavljivao da kuda prođe Hasan Čengić, tu trava više ne raste. Ova istinita konstatacija osnivača SDA danas bi se mogla primijeniti još jedino na federalnog premijera Nedžada Brankovića. Kada smo namjeravali da mu konačno prvi put iskreno čestitamo na odlučnom poslovnom poduhvatu u vezi sa dokapitalizacijom BH Airlinesa, shvatili smo da je Branković ne samo obmanuo javnost, već svojim postupcima i izjavama prijeti da naruši vrlo važne diplomatske odnose sa Republikom Turskom. Naime, prošle subote 9. maja na Sarajevski aerodrom sletio je Boeing 737-400. Branković i njemu odani ministar, koji je poznato je razmišlja, kako šef kaže, Naif Šečkanović, na najispravniji su način dokapitalizaciju BH Airlinesa iskoristili za promociju zajedničkog partijskog bosa Bakira Izetbegovića. Javno demonstrirana snishodljivost i dodvoravanje koje je tada Branković pokazao prema Izetbegoviću mlađem odavno nije viđena na ovim prostorima. Ono što su Branković i Šečkanović prešutjeli je način na koji je izvršena dokapitalizacija i obrazloženje kakvu je ko ulogu ima u cijeloj priči. Da jednu stvar raščistimo, kompaniju Turkish Airlines samo možete poželjeti za partnera. Godišnje njene usluge koristi 26 miliona putnika, ima više od 14.000 zaposlenih, a njena flota s više od 130 aviona leti na 123 međunarodne destinacije. Turkish Airlines u vrijeme globalne recesije, što je kuriozitet, ostvario dobit od 10 miliona eura. Zato je s pravom, Nuđaim Rečica, direktor BH Airlinesa, više nego zadovoljan dokapitalizacijom BH Airlinesa i novim avionom. To će biti sasvim sigurno najbrža, najbolja i najjeftinija mogućnost za naše građane da putuju iz Skandinavije u Bosnu i Hercegovinu i obratno iz Bosne i Hercegovine u Skandinaviju. Rečica je svjestan da svako ulaganje u kompaniju doprinosi njenom razvoju. Istina, doprinjeće i Turkish Airlines, ali to nije ni izbliza toliko uspješno i sudbonosno kako se pokušava prezentirati. Naime, turska kompanija je 49% vlasništva nad BH Airlinesom dobila na osnovu leasinga. Naime, Brankovićeva dokapitalizacija BH Airlinesa uz obavezno educiranje domaćih pilota podrazumijeva i ulaganje 5 miliona eura. Međutim, novac BH Airlines neće nikada vidjeti. BH Airlines će na korištenje dobiti 2 mlazna aviona. Jedan je već u upotrebi, a drugi po ugovoru treba da bude na raspolaganju naredne godine. Međutim, ni jedan od novih aviona Boeinga neće biti u vlasništvu BH Airlinesa, a onih obećanih 5 miliona eura ulaganja bit će iskorišteno za plaćanje njegovog leasinga, iako je javnosti prezentirano kako će mlazni avioni postati dio vlasničkog udjela. Mi avion nismo kupili. Avion je liziran i on je u floti BH Airlinesa na osnovu ugovora koji je Vlada Federacije potpisala sa Turkish Airlinesom, znači o dokapitalizaciji kompanije. Turkish Airlines je obezbijedio kao samo jedan segment svog udjela u BH Airlinesu u kompaniji 5 miliona eura za iznajmljivanje aviona. Bravo premijeru Brankoviću. Istina, za to vrijeme BH Airlines će, zahvaljujući plaćenom leasingu aviona, ostvariti određen profit, ali ako je to sve tako dobro i u ovom slučaju pošteno urađeno, zašto je onda Naif Šečkanović, federalni ministar prometa i komunikacija, odbio magazinu 60 minuta prezentirati sve relevantne informacije za dokapitalizaciju BH Airlinesa? Posebno kako se može izabrati strateški partner kad zakon o strateškom partnerstvu ne postoji, a upravo je Šečkanović zadužen za njegovu izradu. Mislim da je ovo pitanje regulisano još prije 2-3 godine i da je sve formalno išlo preko Ministarstva prometa i komunikacija. To nema veze sa Bakirom Izetbegovićem i njegovim zaslugama. Naravno, ako je nešto urađeno mimo zakona, mi ćemo reagovati. Ovo je za oslobođenje 11. maja izjavio lider SDA Sulejman Tihić, koji je priznao da pojma nema kako je Turkish Airlines postao vlasnik 49% BH Airlinesa. Za razliku od Tihića, magazin 60 minuta posjeduje dokumente koji nedvojbeno dokazuju da je prodaja državnog kapitala napravljena isključivo u režiji Brankovića i Šečkanovića. Federalna agencija za privatizaciju je potpuno ignorirana, a da je posrijedi bila namjera da se 49% BH Airlinesa prodaje isključivo Turkish Airlinesu svjedoči ovaj dokument. Vlada je 28. februara 2008. godine poništila javni poziv za dokapitalizaciju BH Airlinesa. Tada su interes iskazale i aviokompanije iz Hrvatske, SAD-a, Malezije i Italije, koje nisu bile po Brankovićevom ukusu. Da stvar bude zanimljivija, nakon što je poništen istom odlukom daje se nalog Šečkanovićevom ministarstvu da raspiše novi javni poziv sa očito tenderskim paketom koji će odgovarati Brankovićevim mešetarima.
21. decembra 2008. potpisan je ugovor o dokapitalizaciji, a turski se partner tada obavezao, kako je rečeno, da će uložiti čak 10 miliona eura, 5 miliona u kapital društva, a ostatak u rezerve BH Airlinesa.